Ja večeras samo želim da ne zaobiđemo ovog velikog ashaba, da spomenemo nekoliko stvari koje se vezuju za Abdullaha ibn Omara radijallahu ta'ala anhu, jer je to osoba o kojoj ipak svako ona od nas treba da zna nešto. Sin Omara radijallahu ta'ala anhu, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je izrekao velike riječi pohvale o Abdullahu ibn Omaru. Šta je rekao Allah poslanik za Abdullah ibn Omer? Divan li je čovjek Abdullah ibn Omer, samo još da klanja noćni namaz. Imamo hadis kojeg zabilježi imam Buharija i Muslim, da je Abdullah ibn Omer jedne noći u snu vidio da je u džennetu. Pa ispričao taj svoj san svojoj sestri Hafsi, a Hafsa je bila supruga Allahog poslanika, alejhi salatu vesselam. Tako da je on imao direktnu šemu kako da uđe u kuću Božijeg poslanika preko svoje sestri. Kaže, pa mu je ona ispričala taj njegov san, pa je rekao Allahog poslanika, alejhi salatu vesselam, hadis je znači u Buhari i Muslimu, inna ahaki rajulun salih, zaista je, kaže, tvoj brat dobar čovjek. A u rivajetu, zaista je Abdullah dobar čovjek. To je hadis kod imama Buhari i Muslima. Imamo drugi hadis čiju vjerodostojnost se potvrdio šejh Albani rahmetullahi alejhi. Također, Abdullah ibn Omar kaže za sebe, on je inače jedan od mlađih ashaba. Imate kategorije ashaba u smislu onaj životni dob, imate stariji ashabi, imate mlađi ashabi. Ibn Omar radijallahu ta'ala anhu je bio jedan od mlađih ashaba i sad će doći predanja u bitci na Uhudu da je imao 14 godina. Kaže, ja sam bio neoženjen i spavao sam inače u džami Božijeg poslanika sve dok se nisam oženio. Posle sabaha, Allahov poslanik imao običaj da ljudi, znači, kada se završi sabah namaz, Božiji poslanik je pitao, je li neko nešto sanjao večeras i tumačio je snove Allahov poslanik. Pa je Ibn Omer poželio da ima san, da mu ga tumači Allahov poslanik. Pa kaže, rekao sam gospodaru, ako ja kod tebe išta vrijedim, daj da i ja usnim neki san, da mi ga tumači Božiji poslanik. Pa sam, kaže, vidio u snu da su me uzela dva meleka i poveli su me prema džehennemu. Pa sam, kaže, vidio neke ljude koji sam prepoznao. Pa je došao treći melek pa je rekao, ne boj se, pa su me oni odveli, kaže, desno. Pa sam se probudio i opet sam svoj san ispričao Hafsi, a ona, kaže, tvrdi da je to ispričala Božijem poslaniku. Pa ste, koja je to bogobojaznost? Kaže, pa je rekao Allahov poslanik, alejhi salatu wasalam, ni'ma ar-rajulu Abdullah law kana yusalli min al-layl, zaista Abdullah dobar insan, samo još kad bi klanjao noćni namaz. I onda kaže nakon toga Abdullah ibn Omar je velik dio noći provodio u noćnom namazu. Za njega se vezuje onaj poznati hadis koji su također zabilježili Buhari i Muslim, da je Allah, Abdullah ibn Omar tražio od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da ide sa njim u pohod na Uhudu. Kada se ljudi postrojili da krenu za Uhud, on je stajao u vojsci i Allahov poslanik ga je vratio. Imate rivajet, kaže, nije smatrao da sam punoljetan. Pa 15. kada je napunio 15 godina u bitci na Hendeku, kaže, opet sam tražio da idem i onda mi je dozvolio. Zato Nafija, njegov sluga, koji je prenio mnogo hadisa od Ibn Omara radijallahu ta'ala anhu, kaže, kada je bio vakt hilafeta Omara ibn Abdul Aziza, ja sam mu ispričao ovaj hadis i on je, kaže, na osnovu ovog hadisa postavio granicu punoljetstva da je 15 godina punoljetstvo u islamu. U svakom slučaju, braću moja draga, znači, to je nešto što bi svako od nas trebao da zna o biografiji Abdullaha ibn Omara radijallahu ta'ala anhu.